Jutros je preminuo neuropsihijatar dr. Ljubinko Sajić, rođen je 1958. godine u Ljigu. Nakon studija lekarski staž je obavio 1985. godine u zdravstvenom centru Valjevo, gde je nastavio da radi. Bio je šef odseka za stacionarne usluge psihijatrijske službe Valjevske bolnice. Kolege kažu da je dr. Sajić bio izvrstan stručnjak i omiljen među pacijentima i zaposlenima. Datum i mesto sahrane još nisu saopšteni. U 76. godini života preminuo je dr. Savo Guberinić. Dr. Guberinić je bio specijalista pneumoftiziologije i dugogodišnji zamjenik generalnog direktora Zdravstvenog centra Valjevo. U Zdravstvenom centru Valjevo zaposlio se u februaru 1965. godine, gdje je proveo svoj ceo radni vek do penzionisanja u januaru 2001. godine. Komemoracija povodom smrti doktora Guberinića bit će održana u subotu 31. januara u 11 sati u sali za sastanke u prizemlju hirurškog bloka.